Među stradalim borcima 6. Sanske pješadijske brigade je i sin Jove Petrovića koji je poginuo u 25. godini života. Petrović smatra da je ova monografija značajna jer će sačuvati uspomenu na ta vremena. Pa za mene knjiga ta znači posebno. Znaš da imam to uspomenu i da mi moji unučade, šta znam, kad već nema sinova, da imaju kud taj njihov ujak, šta znam, kud je sve prošlo na ratištu i od Jasenovca dok nije poginuo tamo na Bjehačkom ratištu. Knjiga 6. Sanska pješadijska brigada u odbrambeno-otadžbinskom ratu govori o ratnom putu te brigade, koja je učestvovala u gotovo svim borbenim dejstvima i čiji su borci dali veliki doprinos u stvaranju Republike Srpske. Zato je inicijativa za pisanje monografije bila i moralna obaveza preživjelih boraca, smatra Miroslav Radaković, nekadašnji komandant 6. Sanske pješadijske brigade. 6. Sanska je učestvovala na svim ratištima na prostoru današnje Republike Srpske, a krenula je 1991. da kažem sa borbenim dejstvima iz Jasenovca. Ono što želimo da ovdje istaknemo upravo jeste taj put 6. njen doprinos u stvaranju Republike Srpske i 471 poginuli borac, najbolji sinovi 6. Sanske koji su, ponovo ponavljam, dali svoje živote i ugradili u temelje Republike Srpske. Monografija 6. Sanska pješadijska brigada u odbrambeno-otadžbinskom ratu sadrži 320 strana. Štampana je u 1000 primjeraka.